Istražioci terorističkog napada u Beču identifikovali su jednog ubijenog napadača sa još 12 osumnjičenih. Oni su većinu već privedeni, a u toku su pretresi njihovih stanova. Osumnjičenici imaju između 16 i 25 godina. Rođeni su u Beču, na Kosovu, Čečeni, Bangladešu, St. Poltenu, a nastanjeni su u Beču i St. Poltenu. Prema insajderskim informacijama, osumnjičeni koji su rođeni u Austriji imaju strane korene, uglavnom čečenske i iz jugoistočne Evrope. Mediji su već objavili da je ubijeni napadač Albanac poreklom iz Severne Makedonije, Kurtin S., rođen 2000. godine, i jedan je od 90 Austrijanaca koji su u julu sprečeni da odu u Siriju. Saznalo se da je pušku nabavio u Slovačkoj, automobil kojim se dovezao pripadao je majci jednog od osumnjičenih Kosovara. Austrijski ministar unutrašnjih poslova napadača je opisao kao islamističkog teroristu.